Dobro večer, vijesti dana. Sarajevo proslavlja svoj dan. Otvorena obnovljena Trebevićka žičara, simbol je i ponos glavnog grada. Iz većine boračkih udruženja najavljuju da protesta u ponedjeljak neće biti. Ponovo žrtve tokom protesta Palestinaca duž granica pojasa Gaze s Izraelom. Pravoslavni vjernici obilježavaju Veliki petak. Sarajevo proslavlja svoj dan. 1945. godine zajedničkim snagama oslobođeno je od fašizma. Na ovaj dan počela je i najduža opsada glavnog grada Bosne i Hercegovine 1992. godine. Ovaj dan, jasno povezan sa antifašističkim tekovinama, obilježen je brojnim manifestacijama i dugo očekivanim otvaranjem žičare. U toku je i sjednica gradskog vijeća na kojoj će biti dodijeljene 6. aprilske nagrade. Ispred vijećnice je naša Adna Mirvić. Adna, svečano je u Sarajevo. Evo, svakako već znamo imena dobitnika 6. aprilskih nagrada. Da, Edina, evo, u obnovljenoj vijećnici simbolu grada Sarajeva počela je svečana sjednica gradskog vijeća. Došli su tu brojni gosti, više od 30 delegacija iz inostranstva, predstavnici političkog, akademskog, zdravstvenog života u Bosni i Hercegovini. Nakon obraćanja gradonačelnika Sarajeva Abdulaha Skake bit će uručene i 6. aprilske nagrade. Imena su, kao što si već rekla, od ranije poznate. Među dobitnicima su dr. Ismet Gavran Kapetanović, glumac Emir Hadži Hafizbegović, profesorica Tatjana Ljujić-Mijatović, preduzeće Centrotrans, odred Laste i Karate klub Bosna. Inače, Sarajevo je danas bilo zaista centar regiona. Mnoštvo je događaja koji su obilježili 6. april, dan grada. Onaj najvažniji desio se jutros u oko 11 sati, dakle kada je počela sa radom Trebevićka žičara nakon 26 godina. Za manje od 10 minuta građani Sarajeva moći će pobjeći od gradske galame, doći do Vidikovca, jednog od najljepših izletišta sa najljepšim pogledom na Sarajevo. Bilo je zaista jako emotivno danas na ceremoniji otvorenja žičare i predlažem da pogledamo kako je to izgledalo u prilogu kolege Slađana Tomića. Trebevićka žičara prvi put je puštena u rad 3. maja 1959. U prvoj kabini koja je puštena u promet nešto iza podne nalazio se tada 7-godišnji Dino Bašić. Nakon skoro 6 decenija provozao se u spinjaču. Današnji utisak je skroz drugačiji, a emocije su drugačije, vožnja je drugačija, žičara je drugačija. To je sve tako lijepo da, vjerujte, ja nemam riječi, ja sam presretan. Znači, jedno ponovno rođenje žičare je isto kao da sam se ja ponovo rodio. Od skoro 20 miliona konvertibilnih maraka koliko je koštao projekat obnove, Edmond Offerman i njegova supruga Maja donirali su 4 miliona američkih dolara. Stoga im je pripala čast da se skupa s gradonačelnikom Sarajeva prvi provozaju obnovljenom žičarom. 1998. došao sam na ideju da žičaru treba obnoviti kada sam se vratio u Sarajevo nakon rata i danas 20 godina kasnije otvaramo. Sjajan je osjećaj vidjeti da je žičara ponovo uspostavljena. Ovo je specijalni dan za mene i specijalan dan za Sarajevo. Otvaranjem Sarajevske Trebevićke žičare mi obnavljamo posljednji srušeni simbol grada Sarajeva. Danas je veliki dan za Sarajevo, ne infrastrukturno. Žičare se grade, ovdje gradimo i pričamo o jednoj emociji. Ovdje jednu nevidljivu granicu skidamo. Vožnja Trebevićkom žičarom nekada je trajala 12, a sada skoro 8 minuta. U jednom satu mogla je prevesti 400 ljudi, a sada 3 puta više. Do početka rata 92. godine, u kojem je skoro u potpunosti uništena i devastirana, žičara je godišnje prevozila više od 130.000 ljudi, a sada bi taj broj mogao biti oko 500.000. Cijena za građane BiH je 4 marke u jednom, a 6 u oba smjera. Povratna karta za turiste košta 20 maraka. Ipak, od 14 do 17 časova vožnja bila besplatna za sve. Hiljade su to uspjele, a mnogi su se danas, baš kao i 2000 ljudi 1959. morali vratiti kući. Doživjela 59. kad se otvorila i danas. Pa ježim se, ljudi, da zaplaćem. Toliko mi je lijepo. Lijepo smo se zabavile. Stvarno ovo vrijedi. Vrijedi za Sarajevo, evo ja sa 65 godina to kažem, divno.
Sad ću da vidim da li je vrijedilo čekati više od pola sata. Tačno 2 sata, sve sam obavio za 2 sata, ugođaj je odličan. Inače će žičara raditi u 3 režima rada, ljetno, zimsko i proljetno jesenje. Ljetni režim rada će biti od 9 ujutru do 8 naveče, zimski režim od 9 ujutru do 4 naveče i jeseno-proljetni režim rada će biti od 9 ujutru do 6. Gradonačelnik je prošetao i Sarajevskom čaršijom, te sve građane i turiste ponudio besplatnom kafom, i to u zvuke grupe Divanhana. Sretan sam i ponosan da mogu danas biti domaćin svim turistima koji su u Sarajevu. Uživamo u bosanskoj kafi. Žičara ima 33 kabine obezbeđene video nadzorom, a u njima se mogu voziti i kućni ljubimci. Gornja stanica nazvana je po Rami Biberu, ubijenom čuvaru žičare. Potpuni završetak radova očekuje se za 2 godine. Kao što sam već rekla, Dina, zaista mnogo je manifestacija koje su danas obilježile, dakle današnji dan bilo je tu od umjetničkih izložbi, od promocije pjesme Trebević opet silazi u grad i mnoge druge, no ono što je veza svima njima, dakle to su te emocije, osjećanja koja su danas ovdje vladala od ponosa, od nade, zadovoljstva, ali i jedne vrste tuge. Naime, razlog tome je dakle 2 godišnjice koje se obilježavaju na ovaj dan, to je ona, kao što si već rekla, od oslobođenja od fašizma i početka opsade Sarajeva. U svakom slučaju, Sarajevo je danas bilo zaista jako dobar domaćin našim gostima i to je ona poruka koju će sasvim sigurno danas odavde ponijeti. Toliko za ovo javljanje. Hvala ti, Adno. Upravo ćemo o tim godišnjicama u nastavku dnevnika. Bilo je ovo kolegica Adna Mirvić. Dan grada Sarajeva, 6. april, prilika je dakle i za prisjećanje na sve one koji su pali u borbi za oslobođenje glavnog grada od fašizma od 1941. do 1945. ali i od 1992. do 1995. godine. Polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i minutom šutnje, brojne delegacije odale su im počast. 6. april je datum koji je 3 puta u prošlom vijeku obilježio sudbinu Sarajeva. 1941. godine, kada ga je bombardovala njemačka avijacija, 1945. kada je oslobođeno od fašističke okupacije, a onda ponovo 1992. godine, kada je počela najduža opsada jednog glavnog grada u novijoj historiji. Sudbinski je grad Sarajevo vezan za ovaj dan. Neko ima svoga sveca, neko ima svog patrona, mi imamo sudbinski vezan 6. april. 6. april 2018. godine. Cvijeće i vječna slava palim junacima za oslobođenje Sarajeva i iz jednog i iz drugog rata. Hajde da se fokusiramo na ona događanja prije 73 godine kada je grad Sarajevo oslobođen od fašizma i kada smo pokazali da samo zajedno možemo da napravimo dobre stvari, samo zajedno možemo da živimo. 92. nakon napada na Sarajevo, građani Sarajeva su ponovo zajedno odbranili ovaj grad. I mislim da je to najveća simbolička vrijednost ovog datuma. Bosna i Hercegovina može da opstane i opstaće samo na principima Zamnobiha. Zemlja jednaka za sve narode i sve građane koji u njoj žive. Opsada Sarajeva, koja je počela u aprilu 1992. odnijela je više od 11.500 žrtava, od čega 1600 djece. Znate, kad vam zločinci ubiju jedno jedino što ste imali, onda možete misliti samo kako se osjeća, ali evo, ipak vedri smo mi, ne damo se, poručujemo, nemojte dozvoliti nigdje u svijetu da se desi što se nama desilo. Sarajevo danas i slavi i obilježava, pamti i heroje i žrtve, i pripadnike NOB-a i otpor agresiji, i Valtera i doktoricu Silvu. Najmanje 6 Palestinaca je ubijeno, a više od 1000 ranjeno na granici pojasa Gaze i Izraela, gdje su se okupile 1000 osoba u obnovljenim protestima. Mnogi ranjeni nalaze se u kritičnom stanju. Tokom protesta 1000 Palestinaca koji od jutros traju duž granice pojasa Gaze sa Izraelom ponovo žrtve. Neredi su izbili na 5 lokacija. Izraelska vojska je na demonstrante koji su se približili ogradi i palili gume te gađali kamenjem vojnike odgovorila pucnjavom, suzavcem i vodenim topovima. Da smo bliže, vidjeli biste da ovo nisu mirni, već nasilni protesti. Trenutno nema ozbiljnijih prijetnji po ogradu, ali dovoljan broj pripadnika izraelskih odbrambenih snaga je raspoređen duž granice kako bi se osiguralo da Hamas ne probije sigurnosnu ogradu i iskoristi za pokušaje napada na Izrael.
Ranije su već granicu osigurali tenkovima i snajperistima i to područje proglasili zatvorenom vojnom zonom. Ministar odbrane Izraela Avigdor Liberman upozorio je da se demonstranti koji prilaze ogradi dovode u životnu opasnost, što je naišlo na osudu Organizacija za ljudska prava. Prema međunarodnom zakonu o ljudskim pravima, izraelske snage moraju poštivati pravo na mirno okupljanje i koristiti nenasilna sredstva prilikom vršenja svoje dužnosti. Vatreno oružje koristiti samo kao posljednje sredstvo. Imajući u vidu dešavanja 30. marta, zabrinuti smo da bi moglo doći do daljeg nasilja. Broj žrtava prošlosedmičnih sukoba povećao se na 22 ubijena Palestinca, potvrdili su zdravstveni zvaničnici u Gazi. Palestinci su prošli petak pokrenuli niz protesta nazvanih Marš povratka, koji će trajati 6 sedmica. Demonstriraju protiv izraelske blokade koja traje od 2007. godine, ali i za pravo na povratak palestinskih izbjeglica, pobjeglih sa teritorije današnjeg Izraela u ratu 1948. godine. Kina je pozvala Evropsku uniju da zauzmu zajednički stav protiv protekcionizma SAD-a nakon što je američki predsjednik upozorio da bi mogao uvesti dodatne carine na uvoz kineskih proizvoda u iznosu od 100 milijardi dolara. Zaoštrava se trgovinski sukob Kine i SAD-a. Ukoliko Washington nastavi insistirati na protekcionizmu, Kina će odgovoriti čvrsto i pod svaku cijenu, poruka iz Pekinga. Iz kineskog ministarstva trgovine, ne navodeći detalje, obećali su poduzimanje opsežnih protumjera. Ne želimo se boriti, ali nas nije strah trgovinskog rata. Ako Sjedinjene Američke Države ne uzmu u obzir protivljenje Kine i međunarodne zajednice, iako ustraju sa unilateralizmom i trgovinskom protekcijom, sasvim sigurno ćemo uzvratiti. Ovaj trgovinski konflikt inicirale su Sjedinjene Države. Kina ovog puta cilja ključne sektore ili proizvode, koji čine oko 130 milijardi dolara vrijednog američkog izvoza u Kinu. Reakcija je to na odluku američkog predsjednika koji je naložio predstavniku za trgovinu SAD-a da razmotri dodatnih 100 milijardi dolara tarifa na kineske proizvode. Trump je za američke medije izjavio da su SAD već izgubile trgovinski rat, ali je nastavio podržavati uvođenje carina na uvoznu robu iz Kine. Tvrdi da će od takvih postupaka SAD dugoročno imati koristi. Mislim da ćemo u mnogim aspektima imati odličan odnos sa Kinom, dugoročno govoreći, ali moramo ovo riješiti. Moramo imati neku vrstu balansa, a to se odnosi na ostale zemlje i za druga mjesta. Ako pogledate Evropsku uniju, ona je protiv nas u pogledu trgovine. To je nepošteno. Šef kineske misije pri Europskoj uniji Zhang Ming izjavio da bi Kina i Europska unija trebale zauzeti jasan stav protiv protekcionizma, da zajedno održe multilateralnu trgovinu baziranu na pravilima i da zadrže globalnu ekonomiju na dobrom i održivom putu. Analitičari navode kako eventualni trgovinski rat SAD-a i Kine neće donijeti ništa dobro ni globalnoj ekonomiji niti tržištima i da su od suštinske važnosti pregovori dvije države iza kulisa. Ako ne bude rezultata pregovora i ako proizvodi između dvije države budu podlijegali takvim carinama, onda se približavamo tački da možemo govoriti o trgovinskom ratu. Najava o dodatnim carinama već je uzrokovala pad dionica na američkim burzama. Financijska tržišta snažno su oscilirala proteklih dana zbog straha od eskalacije trgovinskih napetosti između Washingtona i Pekinga. Bivši katalonski lider Carles Puigdemont izašao iz njemačkog zatvora nakon što je uplatio kauciju od 75.000 eura. Puigdemont je vlastima dao adresu u Njemačkoj na kojoj će boraviti dok sud ne donese odluku o zahtjevu Madrida za njegovo izručenje po osnovu optužbe za zloupotrebu javnih sredstava. Bivša predsjednica Južne Koreje Park Geun-hye osuđena je na 24 godine zatvora. Proglašena je krivom za korupciju i zloupotrebu položaja. Optužnica protiv Park podignuta je u aprilu 2017. godine. Park, koja je postala prva žena na čelu Južne Koreje 2013. godine, opozvana je sa dužnosti predsjednice u martu prošle godine i već se skoro godinu nalazi u pritvoru. Objavljujemo presudu kojom je optužena Park Geun-hye, osuđena na 24 godine zatvora i dužna je platiti 16,8 miliona američkih dolara novčane kazne. Današnja presuda je samo presuda prvog suđenja. Vjerujemo da nakon žalbe presuda apelacionog ili Vrhovnog suda će biti drugačija. Siguran sam da će istina biti otkrivena.
U kantonalnom sudu u Sarajevu održano je ročište na kojem su tužioci predložili pritvor za 24 osobe uhapšene u akciji Limit, dok su za Jasminu Pintol zatražene mjere zabrane. Sumnjiči se za nabavku i prodaju droge. Pritvor je predložen zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke, prikrivanje dokaza, ponavljanje krivičnog djela. Podsjećamo, prije dva dana uhapšene su 33 osobe, a prilikom pretresa na više od 30 lokacija u Tuzlanskom, Hercegovačko-neretvanskom i kantonu Sarajevo pronađeno je više od 4 kg raznih droga i oružja. Na podračunu jedinstvenog računa Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine dva mjeseca nakon uvođenja novih akciza prikupljeno je 64,5 miliona maraka posebne putarine za izgradnju autoputeva i izgradnju rekonstrukciju ostalih puteva u Bosni i Hercegovini. Prikupljena sredstva bit će raspoređena entitetima i Brčko distriktu onog trenutka kada Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje donese posebnu odluku o koeficijentima raspodjele prema korisnicima. Najava da će borci izaći na proteste u ponedjeljak 9. aprila dolazi samo od boraca koji već mjesecima protestuju pred bivšim sjedištem federalne vlade u Sarajevu. Iz ostalih udruženja boraca rekli su da traže svoja prava, ali da protesti nisu najbolje rješenje. Trenutno mi tražimo jednostavno da se iskupimo, da izađemo na ulice, da pokažemo svoju moć, svoju pravdu. Moj stav je da dođemo pred institucije da tražimo svoja prava. Iz udruge Razvojačeni i branitelji HVO kantona Zapadno-Hercegovačkog poručuju da na proteste u ponedeljak neće doći, ali da im je cilj da se dva zakona hitno uvrste u parlamentarnu proceduru. Zakon o demobilisanim borcima i zakon o udruženjima od posebnog društvenog značaja. Mi očekujemo iz pozadine, da bi to moglo biti 17.4. želimo institucionalno pritiskati predstavnika vlasti na uvrštavanje ta dva zakona i usvajanje naših točaka rezolucije branitelja. Također i iz Zenice poručuju da na proteste u ponedjeljak neće izaći. Mi tražimo, dakle, legalno i pravnim sredstvima borimo se, a krajnja do koje ne bi volio nikako da dođe, to su protesti. A naši protesti će biti pred zgradom institucije. Mi ćemo ih bukvalno okupirati. Resorni ministar je najavio donošenje zakona, ali se moraju ispoštovati i procedure. Zbog toga je vlada donijela niz ovih zaključaka da hitno djeluje u onim područjima koja se direktno odnose na federalni nivo. A to znači da se pripremi pod hitno uredba i usvoji i da počne primjena ove godine za one koji, dakle, imaju 60 godina i više, a nemaju nikakvih prihoda. Sjednica će biti 17. i 18. u stvari sjednice. Vidjet ćemo šta dalje. Jednostavno, mislim da je vlada federacije juče dala određeni putokaz rješenja pitanja ovih koja su aktuelna pitanja demobilisanih boraca. Da podsjetimo, situacija je kulminirala na prošlim protestima kada su nezadovoljni i demobilisani borci 28. februara blokirali saobraćajnice i paralizovali najveće privredne centre naše zemlje. I zaista je privreda pretrpila velike štete. Naše su procjene da je za negdje ta 3-4 dana koliko se blokiralo, da su štete se mjere u desetinama miliona maraka. Blokiranjem saobraćajnica blokira se i privreda, što u konačnici znači i manje budžetskih sredstava. Zbog toga demobilisani borci moraju razmišljati o mjestu protesta i šteti koju nanose, poručuju privrednici. Vraćamo se još kratko temama o 6. aprilu. U Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine, povodom 6. aprila, dana oslobođenja grada Sarajeva, članovi udruženja Sabnora obilježili su ovaj važan historijski događaj. Dodijelili su zahvalnice borcima protiv fašizma, a sve sa ciljem njegovanja sjećanja na narodno-oslobodilačku borbu kao važan faktor kasnijeg razvoja Bosne i Hercegovine. Članovi udruženja imali su za cilj da se upravo na dan oslobođenja grada Sarajeva prisjeti svih velikih boraca protiv fašizma, njihove snage u izgradnji antifašističkog pokreta kao i njegovanja historije. Antifašizam trpi udare sa svih strana i ipak vjerujem u snagu antifašista ovoga grada i u snagu građana Bosne i Hercegovine koji će sačuvati na principima ZAVNOBIH-a.
Dobitnici zahvalnica naglasili su da, između ostalog, jedno ovakvo priznanje znači potvrda da sve ono što su radili ili rade i danas u borbi protiv fašizma ima pozitivan odjek, čak i na današnje bosansko-hercegovačko društvo. Svatko od nas radi u svom životu ono u što vjeruje, ili bi barem tako trebalo biti. Zahvalnice, sve druge vrste priznanja, samo su potvrda da je to i netko drugi primijetio. Pa iz dana u dan ovakva priznanja znače sve više i više, s obzirom da smo mislili da je fašizam pobijeđen, a zapravo pobijeđene su samo fašističke vojske. Danas i istočna i zapadna Evropa sve više imaju obilježja klasičnog fašizma koji se prepoznaju u svakodnevnom životu. Njegovanje historije vrlo je važno ne samo radi kolektivnog sjećanja, već i radi budućnosti i razvoja boljeg, kvalitetnijeg i zdravijeg društva. Povodom obilježavanja Dana grada i ponovnog pokretanja žičare, Sarajlije su donirale fotografije koje prikazuju njihove uspomene o Sarajevskoj uspinjači. Želja građana da svoje uspomene podijele sa sugrađanima i gostima grada uobličila je u izložbu fotografija uspomene koja je postavljena u izloge glavne Baščaršijske ulice Sarači. Najboljom fotografijom žiri je proglasio uspomenu Zijada Lokvančića. Za hrišćane koji slave Vaskrs, danas je Veliki petak, dan kada je Isus Hrist umro, raspet na krstu na Golgoti. Hiljade pravoslavnih hodočasnika iz cijelog svijeta u starom gradu u Jerusalemu u spomen na Hristovu muku obilježilo je put kojim je išao prije raspeća. Tokom procesije do svete grobnice, hodočasnici su se zaustavljali na 14 stanica puta patnje, vraćajući Isusove posljednje korake. Pravoslavni vjernici danas obilježavaju Veliki petak i u Bosni i Hercegovini, dan kada Isus Hrist razapet na krstu. Pred Vaskrs se šaraju jaja kao simbol ljubavi i žrtve. Pravoslavci Veliki petak smatraju najtužnijim praznikom, pa se taj dan ne služe liturgije, niti se oglašavaju zvona na crkvama, a vjernici provode strogi post, uzdržavaju se od bilo kakvog veselja i ne rade poslove u kući i van nje. Protojerej Stavrofor u Brčkom, Dragan Ćirković, govorio je o značaju Hristovog vaskrsenja. Od momenta izgnanstva naših praroditelja Adama i Eve iz raja, pa do dana vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista, vasili rod ljudski je živeo u okovima smrti, jer robovao je grijehu, smrti i đavolu. Hristovo vaskrsenje je temelj naše vjere pravoslavne. Da Hristos nije vaskrsao, uzalud bi bilo vjerovanje, nadanje i propovjedanje naše. Prije Velikog petka zatekli smo članice Kola srpskih sestara u velikom poslu šaranja oko 1200 komada jaja, što spada u najstarije hrišćanske običaje. Boje kojima se šaraju jaja imaju posebno značenje, kao na primjer crvena boja koja prema vjerovanju simbolizira ljubav i žrtvu, a primjenjuju se i raznovrsne tehnike. Ovako malo nakvasim jaje i onda rovo ovako stavim i preko toga ide ova najlon čarapa. Uvežemo i to tako ofarba se, kad se ofarba, odvežemo, izbrišemo i tako to ostane lijepo. Članice Kola nikada ne zaborave one vjernike koji nisu u prilici pripremiti se za predstojeći Vaskrs. Ljudima koji su u stanju socijalnih potrebe, koji ne mogu sebi da ofarbaju jaja, pa se onda potrudimo da njima po desetak tih šarani jaja odnesemo kad završimo. Podjela jaja vjernicima uslijedit će i nakon vaskršnje liturgije u nedjelju ujutro, ali i tokom vaskršnjeg prijema uz tradicionalnu tucijadu. Upravni odbor Udruženja BH novinari i Linija za pomoć novinarima, kao i Društvo novinara Bosne i Hercegovine, najoštrije su osudili verbalni napad i prijetnje Asima Kambera, zastupnika SDA u parlamentu Federacije, upućene novinarki federalne televizije Aidi Štilić na zadatku u zgradi vlade Unsko-sanskog kantona. Udruženje BH novinari poziva policijske i druge istražne organe USK da pokažu da su spremni štititi novinarku i njeno pravo na slobodan i dostojanstven rad.
A nakon napada oglasio se Jasim Kamber, zastupnik SDA u federalnom parlamentu, naveo je da nije istina da je na bilo koji način bilo koga prozivao ili napadao, već da mu je naša dopisnica Aida Štilić prigovorila veoma oštrim tonom, što je prethodni dan na svom blogu objavio sliku iz restorana Opal u Bihaću. Dalje navodi da je na slici naša novinarka bila u društvu Rifeta Hozanovića, lidera stranke ASDA iz Cazina. Toliko u Dnevniku, u nastavku sportske aktuelnosti sa Alemanom Rašić. Hvala na pažnji i doviđenja.